To su ljudi, dakle, koji ne odlaze, ne vole to, ne žele to, iz niza razloga, ne razumiju to. S druge strane, mi nemamo alata da ih prisilimo jer smo na sve moguće načine marginalizirani, sami unutar sebe smo rascjepkani. I dakle, onda nam se događa to što se događa. Kolektiv kao što je VHB, recimo ostane bez, znači bez galerije. Dakle, same te trzavice govore koliko to jest i dalje onima koji odlučuju, koliko to njima jest važno. Bandić je neka vrsta vlasnika, dakle, grada Zagreba. On je grof koji ima svoju grofoviju, dakle, a ovo ostalo je više manje kmetstvo. Ali da se vrati na temu mozak, dakle, Brluda. Na grafičkom bijenalu, to mi isto čini nekako čast da sam na grafičkom bijenalu sudjelovao, a što je, moram priznati, neke ljude iznenadilo. A u Zagradu, ja bih rekao, i raspizdilo, recimo, to da sam sudjelovao na Venecijanskom bijenalu arhitekture i na Ljubljanskom bijenalu grafike. Mislim da to pokazuje doista neku totalnu propast postmodernih kriterija. No, međutim, šta da kažem, dakle, meni to je činilo zadovoljstvo. Ignorancija je aktivno stanje, dakle, to nije, dakle, ignorancija nije stanje pasivnost, ono što mi mislimo, dakle, to je, ignorancija je stanje aktivnog odbijanja, dakle, mi, dakle, Hrvatska aktivno odbija, čini mi se, mjeru koju gotovo može priznati svoju bližu ili dalje dakle, okolinu i prostor, pa dakle, zaboraviti neko povijesno nasljeđe. Što bih ja volio, dakle, ja bih volio vidjeti, mislim da ima fenomenalnih stvari koje se događaju na ovim prostorima, volio bih to vidjeti, znači, u Zagrebu. I sam ću odgovoriti na ovo pitanje.